İftar. Saçtakine romanın Araksam osmeş day. Araksam cemen osmeş de biz opar. Cât ca în chinoi pazar, am una căte pe care Ridvan. Pe care Ridvan. Ia ce n-am as. Mă apăr în alea mănușa. Că ca ven. Că sunt mina. Când are de-aia trebuie să-mi pun miacii. Că pera o telefonie. Να πως najvrednije, kad je najviša blagodat da čovjek provede u ibadetu.
Šta je zapravo kritike? A dosta ljudi je griješi, mi se okupimo mnogo na kritike, a u primjer radi, i onda se vode mladeti, vodi se neka polemika, vodi se osnovna stvar da se čovjek povuče od ljudi, da bi se osamio sa Allahom subhanahu wa ta'ala, da bi zikrio, učio Kur'an, poučavao, studirao, to je ono zašto bi trebao kritike da postoji. Znači, ne ti kao što vidite da spavaju ljudi, gledaju po lojce, primjer radi, ne znam ti muhabbet, tako da je, nego da se čovjek povuče i osami sa Allahom subhanahu wa ta'ala. Allah poslanik, pošto znate, prije nego što je dobio objavu, njegovo osamljivanje bile u pećini Hira. Nakon objave, njegovo osamljivanje bile u džami, gdje je boravio Allah poslanik, zikreći, moleći Allah subhanahu wa ta'ala. Tako da je to sunnet, znači potvrđena praksa Allahoposlanika koja je nakon njega preuzela njegova skupina ashaba od Zosrabi, a nakon njih i ostale generacije muslimana. Lijepo je da u svakoj džami ima što kažu makar po jedan dvojice ljudi i da se održava i tika. Ove godine sve je malo skraćeno što može više i taj broj ljudi je znači spušten na minimum, zato što znate sami zbog svih ovih naših nekih mjera koje imamo, vidjet ćemo tačno koliko će se dobiti u pravom eto prostora ovdje kod nas, ali uglavnom, kaže što sutra ko Bogu diviš, ali ulazi se u tika. Druga stvar koja je bitna, jeste da ulazimo u sredu većinu, pošto rekao smo, počinje i davanje zekijata ili pojačano davanje zekijata i sada kad u fitra. Zekijat je obaveza stroga, obaveza isto to što nam je obaveza šehalade, ko što nam je obaveza, kažem obaveza, mislim te islamske šarte koje imamo, ko što nam je obaveza da doklanjamo namaz, također nam je obaveza i da se daje zekijat. Kako ti kažem da tako, samo ovo da kažem, ništa drugo dovoljno. Bolje ti je dina zekijata da daš, nego ti date eura zadatje. Neko bi date eura zadatje. Pazite, neko koji ja dajem sada, početkom cijele godine, da nikad zekijata. Precizno, tačno proračunaj, to ti je bolje da daš, pa i manje da daš zekijata, bolje ti je nego sada jer daješ 1000 eura. Viški 1000, 1000 eura. Zbog čega? Jer zekijat je stroga na repo da Allah subhanahu wa ta'ala. A sada kad nije stroga na repo, sada kad je dobrovoljni prilog. I dobrovoljni prilog može da daješ, kako doćiš, kako god doćiš, ne može niko da te pritisne. A zekijat moraš tačno da proračunaš koliko se daje. Pa se nije lopu ti rekao, da li ti zekijat, kako vi vaši, pa to da bude mene. Tačno se zna precizno koliko se daje, a sve što je Allah precizirao, to mora da se ispoštuje u potpunosti. Sad neko da kažem to. Primjer, hoću da klanjam po te 20 kjata, fast, 20 kjata, to je neispravno. Neka klanja milijon kjata, fast za to, kreskog, to je neispravno. Neka date, na primjer, sad ćeš dati, ne znam ti, hiljade sadake, a ne da zekijat ili dinar, ne ispravno ti je to, zekijat je preči dinar, nego milijoni sadake. Isto ovo podne, moraš četiri da klanjaš, ako klanjaš pet na nadno, ne ispravno, moraš ponovno. Moraš ponovno, znači ovo su određene stvari, precizno određene, koje moramo da ispoštujemo. Allah poslanik Muhammed sam sam govorio o zekijatu, kaže, bunije islam, ala sam islam se graži na pet stubova, sad napravlja koji su stubovi, koji su stubova i zekijat, pa da u te stubove. Mnogo je za tih sad i ajeta kuranski, gdje Allah poslanik, to su dišelo na prvom mjestu, da Allah poslanik prijete onome koji izbjegava zekijat i ne želi da daje zekijat, kaže Allah sam tada, da kao će se pršiti onome svijetu na zlato i srebro koje je gomilao. Biće mu ono odluka, faktički korošti, pa će se oprećati za to zlato i srebro svoje, koje je gomilao, a nije htio da daje zekijat. Što se tiče sada kada fitra, ona je vači, znači ne kažemo strogi i fars, to ne kažemo zekijat, nego u hanefijskom mezhebu spada u vađibe. Ima i slučne kako i kažu sunnet, a to je to, neki kažu nema vađibe, godno je sunnet, to je za vas nebitno. Uglavnom, drugo stepena na redba koja treba da se ispoštuje također. Koja je potreba da sada kod fitr, ona koji je u mogućnosti, koji će sebe da upropasti, da se zajmi i treba da se zajmi da zada sada kod fitr. Ne treba da čovjek kaže ja nemam na svoju porodicu, a ću da dam do druge. Nego se opet gleda da je sada kod fitr, ona koji se neće opteretiti. Koji neće doći u situaciju, jer ovo je sad nešto dobro, bojno nije više, znači stroga naredba da mora da se zajmi i da bi obavio tu stvar, odnosno da bi obavio taj propis. E sad, kome se daje, kako se daje, ovdje treba se povede računa. Kako čekaj? Mnogo ljudi i zekijat i sada je tu Twitter, kaže da nekom tamo. Taj neko psuje Boga, taj neko nikad u džamiju ušao nije, taj neko ne zna ništa od onoga vjere.
ti mu daš ono da ne piješ, ti mu daš ono da kupi, ne znam ti, ovo, ode, uradi ono, ode, znači mora da se povede računa, čeka se to, kaže, daš tu instituciju, daš tamo što je propisano, oni posle odgovorni pred Allahom subhanahu wa ta'ala. A ti kad daješ pa tražiš, a dosta naše što to gleda, hajde mu dam poznajem, hajde mu dam, čuje pogati što makneš ono ovdje, ne znam ti ne pravi neki cirkus, kupi alkohol da to kupi, mora čovjek da vode vosu, stvari i badeta. I ti kad daješ nešto, pa ti kad daješ nešto radi badeta, neće ga dati ga neko po kocac, neće ga da ga neko ništa iza nešto drugo, neće ga dati za cigara nikom, da nego nikom cigara u životu. Znači dođeš on, neće, nema tepa da jede, kupaj cigara. Pa stani polako, brate, pa je cigara, mogu nešto stane, nije to sad, ja moram ti plaćam cigara. I za to kažem, treba li sam da povede račun, da ne bude samo ima tamo jedan ta traži, sad da kusite se kar, mislim da ga pomognemo, pa pote, pa ako nam nam treba čovjek da se ispita, vidi kome će i kako da poruči da bi to bilo u ovom inšala, na pravo mjesto gdje bi to bilo, gdje bi to bilo sigurno, sigurno i ispravno, toliko to nas je pasno sve, sramo li. Znači, trenutno on beša. Assalamu alaikum, sarin. Ti ćeš ovaj... Bešaja, Asari, Islama Šeja. Škova Čeri, pa pusim kad li selami tu meni sarijen. Može jedan selam? Može selam? Ša ovaka na gradini je pralen. Co će rđe među smještaj? Ja će mi nakon najsi pijaje poje kafa. Topla čokolada. Topla čokolada. Dikle, našta? A kanal je. Čavan, te počakam sam. Čavan, samo osjećaj. Samo osjećaj od dvaki Dijanu do Sejati Slavić. Svarno, la, ne opisio. Tu? Bud, bud. Ne naš ti, ovo sve su pa. Deni, samo osjećaj od ovo. Ma, svi to pisira do osjećaj. Da li ima samo te dikeli, uopšte na počeli ništa, samo te dikeli, te čelce kopili vaš. Vaš je da. Tu, Ahi? Alhamdulillah, bušuka. Hvala jem zahvala pripadina Allah. Išava Allah, hađarka, počasti ime, kasar. Kasar? Poslanik, kada se Allah pari, sara. Hvala, ja ću nam to hapi za mene, ja ma da teki, hađi mehu, azijem.